Uredbe koje su poljoprivrednici nestrpljivo očekivali, a kojima se regulišu regresi i subvencije za ovu godinu, objavljene su u februaru. Najinteresantnija uredba za poljoprivrednike sa teritorije Paraćinske opštine je ona koja reguliše regres za ratarsku i povrtarsku proizvodnju. Za ovu godinu su ta sredstva uvećana, sada je to 12.000 po hektaru, ali za razliku od prošle godine, pravo na korišćenje ovih sredstava imaće nosioci poljoprivrednih osiguranja koji su isplaćuju poljoprivredno penziono osiguranje. Uslovi koje treba da ispune poljoprivrednici za korišćenje regresa i subvencije isti su za sve uredbe. Svi dosadašnji nosioci poljoprivrednih gazdinstava koji ako su izmirili obaveze za 2008. godinu u poljoprivrednom penzionom osiguranju imaće pravo na korišćenje ovih sredstava. Kao i oni koji se po prvi put sad registruju, oni praktično u proces poljoprivrednog penzionog osiguranja ulaze u 2009. godini, znači koji do sad nisu bili registrovani, ili pak oni koji su u 2008. godini radili u nekoj drugoj delatnosti i imaju izmirene obaveze na osnovu penziono-invalidskog osiguranja za 6 meseci, moći će, ako se prijave na poljoprivredno penziono osiguranje u 2009. godini, takođe da koriste podsticajna sredstva. Sve ovo naravno važe i za poljoprivredne penzionere koji su registrovali komercijalna poljoprivredna gazdinstva. I ove godine će nekomercijalna domaćinstva dobiti podsticajna sredstva u visini od 40.000 dinara, a uslov je da nosilac gazdinstva, poljoprivredni penzioner, 31. marta ove godine navršava 65 ili više godina. Redosled isplate regresa vezan je za datum predaje zahteva za regresa, a za razliku od ranijih godina, kada je poljoprivrednicima kao dokaz bio potreban samo račun za gorivo, ove godine oni u zahtev podnose račune za semenski materijal i đubrivo. I zato poruka je poljoprivrednim proizvođačima, sve ono što budete kupili, čuvajte račune kad budete predavali vaše zahteve za korišćenje, za dobijanje regresa za ratarsku i povrtarsku proizvodnju. Zahtevi za regrese mogu biti podneti odjednom ili sukcesivno i to od 31. aprila do 30. juna i od 1. septembra do 31. oktobra ove godine. Važna novina koju donose ovogodišnje uredbe je i overa zakupa poljoprivrednog zemljišta. Do sad i ugovori o zakupu nisu morali da budu overeni. Novina je da sad i ugovori o zakupu i ugovori o davanju zemljišta na korišćenje moraju da budu overeni. I ono što je karakteristično, čak i oni ranije sklopljeni ugovori, znači moraju da budu overeni da bi to zemljište, znači te parcele, bile obuhvaćene kroz isplatu regresa. Uredba vezana za stočare kao osnovni uslov za dobijanje subvencije ističe prijavljivanje i upisivanje stočnog fonda u registar. Stočari dobijaju 12.000 dinara po grlu ako imaju od 4 do 100 grla, koje su matičena i vrhunskog kvaliteta. Oni koji imaju 20 do 100 svinja također vrhunskog kvaliteta dobijaju po 2.000 dinara, pokoliko će dobiti i vlasnici od 30 do 100 ovaca i od 10 do 100 koza. Prema novim uredbama, regresiranje osiguranja useva je 40%, a sredstva za podsticaj razvoja sela kroz povećanje konkurentnosti, koje mogu da dobiju poljoprivrednici, pravne lice i preduzetnici, takođe iznose 40% uloženih sredstava.